Samo dan nakon što je zaživio, zakon o finansiranju političkih partija i kampanja osporava se pred Ustavnim sudom. Žalba na ovaj zakon koji su u parlamentu podržali opozicija i SDP stigla je iz DPS-a, ali i Hrvatske građanske inicijative i Bošnjačke stranke, koja je prilikom glasanja bila uzdržana. Jer je on toliko kontradiktoran, suprotan i Ustavu i sistemskim zakonima da ne znam koja bi to radnja mogla biti preduzeta, a da ne poruši ono sistemom domina sve oko sebe kada je pravo u Crnoj Gori u pitanju. Neustavno je, smatraju čak 17 od ukupno 24 člana zakona. Kažu da se ovim aktom ugrožavaju ljudska prava i slobode i dovodi u pitanje funkcionisanje pravnog i ekonomskog sistema države. Zbog svega bi ističu štetu trpjeli građani, jer kako navode, ne bi dobijali adekvatnu zdravstvenu zaštitu, otpremnine, kredite. A postavlja se pitanje da li poljoprivredniku treba kredit za sjetvu poslije sjetve. Također, ovim zakonom su zabranjene i brojne donacije koje su usmjerene ka javnim ustanovama, bolnicama, školama, vrtićima. Desit će se da građani koji zbog hitnog liječenja ili iz drugih razloga neće shodno ovom zakonu moći dobiti pomoć. Zato su na adresu Ustavnog suda uputili konkretan zahtjev. Da donese odluku da taj zakon nije u saglasnosti sa Ustavom Crne Gore, kao i da Ustavni sud naredi da se obustavi izvršenje pojedinačnog akta ili radnje koji su preduzeti ili mogu biti preduzeti na osnovu ovog zakona, čija se ustavnost ocjenjuje, ako bi njihovim izvršenjem, a mi smo sigurni da bi, mogle nastupiti neotklonjive štetne posljedice. Na sve ove primjedbe Ustavni sud bi u roku od 30 dana trebalo da traži mišljenje parlamenta i nakon toga odlučio žalbi tri partije. Iz DPS-a ističu da je stvarni autor zakona Mans, a njegovi potpisnici iz Demokratskog fronta, Pozitivne i SMP-a samo formalni predlagači.